Molitva Svetom Savi. O sveštena glavo, preslavni čudotvorče, svetitelju Hristov Savo, prvoprestolniče srpske zemlje, učitelju i prosvetitelju naš i blagodatni zastupniče svih hrišćana pred Gospodom. Tebi pripadamo i molimo se, daj nam da budemo učesnici Tvoje ljubavi prema Bogu i bližnjima, one ljubavi kojom je duša Tvoja bila ispunjena za života. Ozari nas istinom Hristovom, prosveti i srce naše svetlošću božanske nauke. Nauči nas Tebe u veri i životu podržavati, Boga i bližnjega ljubiti, zapovesti Gospodnje nepogrešno ispunjavati, te da i mi budemo čeda Tvoja ne samo po imenu, nego i celokupnim životom svojim. Moli se sveti arhijereju za svetu pravoslavnu crkvu i za zemaljsku otadžbinu Tvoju, koja Te uvek s ljubavlju poštuje. Pogledaj milosrdno na svaku dušu Tvoje verne dece, koja traže Tvoju po Bogu milost i pomoć. Budi nam svima u bolestima iscelitelj, u tuzi utešitelj, u žalosti posjetitelj, u bedama i nuždama pomoćnik, a na samrtnom času milostivi pokrovitelj i zaštitnik, da bismo se i mi grešni pomoću Tvojih svetih molitava udostojili da dobijemo istinsko spasenje i nasledimo carstvo Hrista Boga našeg. O sveče Boži, svetitelju Savo, ne postidi nadu našu koju na Tebe silno polažemo, nego javi i pokaži na nama svoje mogućno zastupništvo, te da s Tobom i mi slavimo i veličamo čovekoljubivog Boga i spasa našeg, divnoga u svetima svojim, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.